Dobrodošli u novinu na kanalu Radio HD. On klipuramo novu lekciju Rijala škola. U ovom slučaju to je hemija, dakle ovo je relativna atomska masa. Pa da počnemo. Izračunavanjem stvarne mase atoma dobija se veoma mali broj, pa se zbog praktičnih razloga umjesto stvarne mase atoma koristi relativna atomska masa. Pojam relativne atomske mase je John Dalton. On je poredio mase atoma elemenata sa masom atoma vodonika. Takve vrijednosti nisu bile sasvim tačne. Relativna atomska masa nekog elementa dobija se poređenjem mase tog atoma sa 12. delom mase atoma ugljenika. 12. deo mase atoma je masa jednog nukleona i naziva se atomska jedinica mase. Relativna atomska masa je broj koji pokazuje koliko je puta masa atoma nekog elementa veća od 1/12 mase izotopa ugljenika, tačnije atomske jedinice mase. Relativna atomska masa obeležava se sa A, i slično drugim relativnim veličinama nema jedinicu. Znači, to bilo to što tiče pričanja lekcije, sedinamo na obravljanje. Prvo pitanje je kolika je stvarna masa atoma? Veoma mala. Šta se zbog toga koristi? Koristi se relativna masa atoma, koju je uveo John Dalton. Kako se dobija relativna atomska masa? Dobija se poređenjem mase tog atoma sa 12. delom atoma ugljenika. I kako je obeležavamo? Obeležavamo je sa A. Eto, to je bilo to. Stič oklipa. Nadam se sam pomogao da ste uživali i ćao.